U današnjem video radu analiziramo zašto je samohodna top haubica Nora u samom vrhu samohodnih artiljerijskih oruđa kalibra 152 i 155 mm danas u svetu. Naime, kako je objavio vojni bloger iz Alžira naziva ALN54DZ i portal Balkanska bezbednostna mreža, Alžir dogovara kupovinu 50 do 54 samohodnih top haubica Nora B52 kalibra 155 mm za svoje oružane snage, odnosno 3 artiljerijska bataljona ili diviziona. Prema informacijama navedenog alžirskog vojnog blogera, pregovara se verzija Nore koju je, kako navodi Jugoimport SDPR, testirao u Sjedinjenim Američkim Državama, a to je verzija Nora B52 M21. Pre 2 godine ova verzija Nore M21 je na poligonu Juma 2021. godine detaljno proverena u okviru programa američke vojske za analizu sadašnjeg stanja artiljerijskih sistema kalibra 155 mm. Za razliku od ostalih Nora B52, izrađena je na šasiji nemačkog kamiona MAN umesto ruskog Kamaza. Ova verzija Nore ima poboljšan sistem automatskog punjenja koji omogućava da se dejstvuje sa 4 projektila u minuti. Takođe, alžirski bloger ALN54DZ je komentarisao da smatra da je ova kupovina samo početak vojne saradnje Alžira i Srbije. Kako dalje navodi alžirski bloger i Balkanska bezbednostna mreža, srpska Nora je na konkursu za novu top haubicu alžirske vojske pobedila francusku haubicu Cezar istog kalibra, koju je već nabavio alžirski sused Maroko. Srpska samohodna top haubica Nora B52 se testira u Alžiru već nekoliko godina, a na forumima se nalaze fotografije iz 2017. godine, kada je testirana verzija na šasiji ruskog kamiona Kamaz 8x8. Kao ključni trenutak u odluci državnog i vojnog vrha Alžira, ovaj medij navodi posetu njihove državne delegacije sajmu naoružanja i vojne opreme Partner 2021 u Beogradu. Tada su održani razgovori na najvišem nivou, a alžirska delegacija obišla je štandove srpskih proizvođača naoružanja. Alžirci priželjkuju Noru B52 verzije M21 jer se radi o jednom od najsavremenijih borbenih sistema artiljerije. Maksimalni domet je 41 km, brzina gađanja je 3 do 4 granate u minuti i deluje na temperaturama od -25 do +55 stepeni Celzijusa. Ove karakteristike su pogodne za teren u Alžiru, gde osim pustinje i visokih temperatura postoji planine sa niskim zimskim temperaturama. Takođe, verzija Nore M21 pravi se na šasiji teškog kamiona MAN sa pogonom točkova 8x8. Nora B52 M21 nosi 36 granata, od kojih je 12 u automatskom punjaču spremno za paljbu. Posada komunicira putem interne radio veze kako bi bili otporni na elektronsko metanje neprijatelja. Kao i ranije verzije Nore B52, verzija M21 je sposobna za dejstvo po neprijateljskim ciljevima MRSI, Multiple Round Simultaneous Impact načinom paljbe, gde se granate ispaljuju pod različitim uglom i različitim barutnim punjenjem, tako da istovremeno padnu na cilj. Nije poznato da li su predmet pregovora i kupovine i komandna i izviđačka vozila tipa Miloš M16 ili Bovkiv. Takođe nije poznata ni informacija da li u paketu sa Norama i neki navigacioni sistem, inercijalni ili satelitski GPS, radi određivanja pozicije na vatrenom položaju i parametara cilja koji se gađa. Artiljerijsko oruđe iz familije Nora B52 proizvodi srpsko javno preduzeće Jugoimport SDPR u svom pogonu borbeni složeni sistemi u Velikoj Plani, a delovi sistema proizvodi se u Srbiji ili se kupuju i u inostranstvu. Treba napomenuti da su kupljene mašine za izradu artiljerijskih cevi, što Srbija dugo godina nije mogla da nabavi u inostranstvu, a njihovom nabavkom došlo je do ubrzanja proizvodnje samohodnih top haubica Nora. Projekat je izvorno razvio Vojno-tehnički institut, ali je sva autorska prava i tehničku dokumentaciju otkupila kompanija Jugoimport SDPR početkom 2000-ih godina. Ono što samohodnu top haubicu Nora domaće proizvodnje postavlja u sam svetski vrh je njena efikasnost,
pouzdanost u upotrebi i najbolji odnos cena-kvalitet od svih popularnih samohodnih haubica u svetu danas. Sa cenom od $1,5 američkih ona je ostvarila značajan komercijalni uspeh u svetu, jer je prodata, ako se uzme u obzir i Alžir, preko 66 artiljerijskih oruđa. Korisnici su Vojska Srbije sa 18 oruđa, Kipar ima 24, Bangladeš 18, Mjanmar 30, Kenija ima najmanje 2, a verovatno 12, i bila je prvi kupac, tako da bi Alžir sa 50 ili 54 komada bio najveći korisnik. Recimo točkaška samohodna haubica Archer, za koju ja lično držim kao jednu od najboljih samohodnih haubica točkaša danas, je proizvedena samo u nekih 30 primjeraka do danas i koristi isključivo švedska armija. Da budemo do kraja iskreni, a treba napomenuti ono što mlađim pratiocima nije poznato, da je Nora nastala kao projekat SFRJ Jugoslavije na osnovu topa haubice kalibra 152 mm M84 Nora A, koja je konstruisana na osnovu kupljenih vučnih haubica D20 istog kalibra, a montirane su na kamion Kamaz 63501 ili FAP 2632 sa pogonom točkova 8x8. U tom procesu koristio se radni naziv novo oružje artiljerije, a skraćeno Nora, ime koje i danas sa ponosom nosi.